Formiranjem radne grupe, gradsko rukovodstvo je počelo sa realizacijom širokog spektra aktivnosti na prevenciji vršnjačkog nasilja. Prva od njih je planirana za Međunarodni dan borbe protiv vršnjačkog nasilja, koje se obeležava svake poslednje srede u februaru. Sa namerom da se akcijom obuhvati celokupna školska populacija na teritoriji grada, program je proširen na čitavu sedmicu, tokom koje će biti realizovan niz različitih aktivnosti. Cilj ovih radionica i bukvalno obeležavanja ovog dana tokom cele nedelje je da dođemo do svakog deteta pre svega, a onda i do roditelja i svih u sistemu koji mogu na bilo koji način da utiču na najmlađe da vršnjačko nasilje ne treba da bude izbor ni za koga. Programom je zamišljen najširi obuhvat najmlađih Vranjanaca sa kojima će raditi pedagozi, stručni saradnici, ali i vršnjački edukatori koji bi trebalo da im kompleksan problem vršnjačkog i drugog nasilja približe i ukažu im na puteve prevencije. U akciju će biti uključeni i roditelji. Tokom te cele nedelje biće obuhvaćene sve osnovne i srednje škole sa različitim radionicama, tribinama, predstavom i jednom uličnom akciju gde ćemo deliti flajere. Naravno, u borbi, odnosno u toj prevenciji protiv vršnjačkog nasilja uključene su odeljenske starešine, uključen je tim za zaštitu učenika od nasilja na nivou škole, tako da i obuhvatamo rad sa roditeljima, uključujemo i roditelje u taj rad. Kada donesemo plan zaštite ili radimo pojačani vaspitni rad sa učenikom, tu su nam roditelji neizbežni. Prve radionice održane su u osnovnoj školi Branko Radičević i ekonomskoj školi na temu prevencija vršnjačkog nasilja, kao i gimnaziji Bora Stanković, gde su vršnjački edukatori predstavnicima đačkog parlamenta održali predavanje o borbi protiv govora mržnje i ravnopravnosti. Ova akcija će biti nadogradnja svih aktivnosti koje škole već imaju u svojim programima i koji se realizuju.